اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت قيم السماوات والأرض ومن فيهن. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام. Prije svega hvala Allah subhanahu wa ta'ala, braću, što ona je dozvolio da se okupimo, da se družimo njegovom dozvolom, i hvala vam što ste nas onaj lijepo dočekali, bar kad vam fiku. Braće su na odmor, inša Allah ta'ala, znači nije problem. I to je, braće, ono sa čime se mi uvijek onaj zamaramo, sa tim brojkama, jel, koliko nas ima, ali nas puno i međutim, onaj nije braće, to ono što je uvijek presudno, jel, onaj taj brojka, nego je bitno da ono što se ima, da to bude onaj ispravno i inša Allah ta'ala sve će kasnije biti kako treba. Uz put sa braćom smo nešto pominjali, onaj jedan brat hteli da kaže, stiraj na grijeha, šta znam ja nešto o ciljevima. Ja mu rekao, brate, ćuti, onaj neće, ja će inša Allah ta'ala biti o tome onaj par riječ, ću reći braću o ciljevima muslimana ili kakvi bi trebali biti ti naši ciljevi. Jer vi znate da svaki čovjek na ovom svijetu, bio musliman, bio kafir ili neko drugi, onaj, da ima svoj cilj. Pa mi kad smo hteli da dođemo ovdje, onaj, imali smo svoj cilj. Svako od nas je onaj, eto, molim Allah da očisti nijete, zna zašto je došao. I uglavnom ljudi kad negde krenu, kad nešto hoće da urade, rade to zbog toga što imaju onaj neki cilj, nešto čemu teže. Kako kaže Ibn Hajim rahmetullah alejh, kaže i'lam anna al-'abda yaqta'u manazil as-sayri ila Allah bi qalbihi la bi badani. Kaže i znajte da vjernici ili Allah subhanahu wa ta'ala rob one puteve koje prelazi prema Allah subhanahu wa ta'ala, kaže, nikada ih ne prelazi sa svojim tijelom, nego ono glavno što ga pokreće i što igra glavnu ulogu svemu tome jeste njegovo, kaže, srce. Njegovo srce. I to je ono što pokreće braću muslimane na ovom svijetu. Ili što bi trebalo, jel, da ih pokreće. Također, vi znate, onaj ajet da Allah subhanahu wa ta'ala kaže لَنْ يَنَالَ اللَّهَ لَحُومُهَا وَلَا دِمَاهُهَا وَلَكِنْ يَنَالَهُ تَقْوَا مِنْكُمْ. Kad govore Allah subhanahu wa ta'ala u kurbanu. Kaže, kod Allah subhanahu wa ta'ala, kod njega neće stići onaj meso i onaj krv koju mi pustimo, jel, kad zakoljemo kurban. Nego šta će da dođe do njega? Doći će takva. Doći će takva, koja se opet nalazi u srcu. I znate iz hadisa Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kad je govorio, ja, kaže et takva hahuna, et takva hahuna, et takva hahuna. Tri puta Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem govori da je bogobojaznost u srcu. To jest da sve što jedan vjernik ili inače čovjek radi, da pokreće ga snaga koja dolazi iz srca. I da prema tome ide i teži. Ja? Ciljevi koje ljudi danas imaju, različiti su. Ja? Imetak, onaj, gomilanje imetka, posao, žene, šta znam ja, i razni drugi ciljevi. I to je Allah subhanahu wa ta'ala spomenuo u Kur'anu šta ljudi vole. Ja? Međutim, Allah subhanahu wa ta'ala također je spomenuo jednu drugu grupu braću ljudi. A to su oni koji se natječu u dobrim djelima. Pa kaže, esabikun, esabikun, oni koji se nateču, oni koji se nateču, ulaike al-muqarrabun. Kaže, to će biti oni koji će biti bliski Allahu subhanahu wa ta'ala, fi jannatin na'im, u dženeckim blagodatima i uživanjima. Kaže, thullatun min al-awwalin, wa qalilun min al-akhirin. Veliki broj od prvih generacija, a mali broj od zadnjih generacija. I onda u drugom ajetu kaže da će biti veliki broj i drugih generacija. Ibn Qayyim rahmetullah alejhi, kad tefsiri, braće, ovaj kuranski ajet,
kaže, znaj Allahov robe, da mjesto koje te čeka na ahiretu i to natjecanje koje tamo očekuješ i želiš, to mjesto kod Allah subhanahu wa ta'ala te deređe, zavisi od tvog natjecanja na dunjaluku. Koliko si se natjecao sa braćom ili sa bilo kim na dunjaluku, znaj da će te tako mjesto čekati kod Allah subhanahu wa ta'ala na ahiretu. Shodno će da kaže, shodno onome što si radio i koliko si se trudio, naći ćeš to, naći ćeš to na sudnjem danu kod Allah subhanahu wa ta'ala. Vi znate, braćo, kad je bila bitka na Uhudu, jel? Kad su muslimani, kad su se držali onih odrednica koje im je dao Allahov poslanik, rekao strelcima sve to kako je bilo, jel? I sve dok su se držali toga, sve je bilo okej, tada već pobedili bitku. Međutim, kad su vidjeli taj ratni plijen, odmah proigralo braću u ljudima ona ljubav prema imetku. Hoćemo li toga da dohvate, jel? Ashabi su ipak bili, jel? Ta najbolja generacija. Ona su krenuli su, zaboravili su ono što im je rekao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem da ostanu tu. I onda desila se mnogo veća fitna koja se raširila među ashabe, a to je bilo da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem ubijen. Da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem ubijen. I onda, braćo, to je za muslimane bio poraz, jel? Za većinu tih muslimana, pa je dosta njih, braćo, bacilo svoje oružje. Neće više da se bori. Završeno je, Allahov poslanik je prekinuo, poginuo. Jel, ubijenje. I onda Allah subhanahu wa ta'ala deo da Enes ibn Nadr radi Allahu ta'ala anhu prolazi pored te grupe ljudi koji su bacili svoje ruže, spustili svoje glave. Tužni, poraženi, izgubili nadu. Kaže, šta vam je? Kaže, zar nisi čuo? Kaže, Allahov poslanik je prosjedio, jel, ubijenje. Kaže, i šta onda? Kaže, kumu fematu ala ma mate ali. Kaže, ustajte, borite se i umrite za ono, zašto? Zašto je on umro? Pazite, subhanallah, ashabi se izgubili u trenutku, stali. Kaže, ustanite, borite se i umrite i vi za ono, zašto je on umro? Subhanallah, kažu mu fesiri, braćo, da je Allah subhanahu wa ta'ala u ovom sa ovim događajem, jel? Htio da pokaže ljudima jednu ogromnu stvar koju mi zaboravljamo, a koju braća stalno spominje, Amir je malo prije spomenuo, a to je, braćo, da je dava i put dave i put ka Allahu veći od svakog daje. Put dave poziva, put ka Allahu veći od svakog daje. Zato što će svaki daje koji poziva ka tome putu doći, živjet, pozivat i na kraju će presedit, otići. A dava će uvijek ostati. Do sudnjeg dana, braće. I zbog toga ih je on pokrenuo riječima, ustanite i umrite, zašto je on poginuo, jel? Zbog čega? Zbog toga što je u osnovi to bio vaš cilj. Vi ste zbog toga izašli. Vi ste zbog toga izašli radi Allaha i poslanika, zbog vjere. Zbog toga ste izašli. I onda takav insan, braću, u jednom trenutku mu dođe nešto što ga skrene malo sa puta, malo ga samo nešto, i on skrene. Međutim, to je, braćo, blagodat džemata, braće, koji ti odmah kaže, ahi, ima vam, vrati se ponovo, i onda se ti ponovo vratiš u džadu, ideš sa njim naprijed. I to su riječi Allaha subhanahu wa ta'ala, braću, koje je spomenuo, kaže, وَمَا مُحَمَّدٌ إِلَّا رَسُولٌ قد خلت من قبله الرسل. Muhammed je samo poslanik, a i prije njega je bilo poslanika. I subhanallah, ako uzmete pa se vratite na ono sigurno na događaj, kad je preselio poslanik, pa ljudi, kad je stvarno preselio, ja završio se njegov život, kad je došao Omer radijallahu anhu, braćo, i kaže, svaki ko mi kaže da je Muhammed preselio, ja ću mu osjeći glavu, to nije istina, on laže. On je samo otišao kod svog gospodara ko Musa, pa će se on vratiti. A Omer, najbolji čovjek poslije poslanika je Ebu Bekra, jel? Braće, zastavljati, ne može da veruje. Međutim, Ebu Bekr, proučujemo ove riječi. وَمَا مُحَمَّدٌ إِلَّا رَسُولٌ. Muhammed je samo poslanik.
a prije njega su bili poslanici. Ako on umre, hoćete li ponovo da se vratite onome čemu ste bili? Nevjerstvu, zabludi, tminama i tako dalje, tako dalje. Kaže Omer radijallahu anhu, kaže tako mi Allah, kao da sam prvi put čuo te riječi. Kao da sam prvi put čuo te riječi. A koliko je puta iščitao, jel? Iščitao Allahovu subhanahu wa ta'ala knjigu. I zbog toga, braću, insan u tom putu ka Allah subhanahu wa ta'ala, osnovno, braću, da, ili trebalo bi da je tako, da je svakom muslimanu na kugli zemaljskoj isti cilj. A to je da uđe u ženet Allah subhanahu wa ta'ala. Jel? To bi trebalo da je svima onaj glavni cilj. Međutim, problem i tim manjim ciljevima koji dolaze na tom putu, pa malo skreneš ovamo, malo skreneš onamo. I onda, braću, zbog toga je bitno da čovjek ima džemat, braću vjernike, koji će ga vratiti sa njima. Prvim generacijama nije trebalo puno. Jedna riječ, jedan ajet i on je završio. Kad je došao Beduin kod Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, a sa njim se dije Ebu Zer ili neki od ashaba, i kaže, poduči me islamu. Poduči me islamu, poduči me nečemu što ću raditi, što ću se spasiti. Pa mu Allahov poslanik, braću, proučio suru Zilzal, koju svi znate. I da zulzileti lardu zilzaleha, u ahrežiti lardu ethkale, itko dalje. I kad je spomenuo na kraju, fe men ja'mel mithkale zarratin hajra jera, wa men ja'mel mithkale zarratin šarra jera. Kaže, ko učini koliko trun dobra, vidjet će ga. Ko učini koliko trun zla, vidjet će ga. Kaže, dosta. Kaže, ovaj Arabi seljak Beduin, kaže, dosta. Allah to tako spominje u Kur'anu, za zrno će biti pitan i znat ćemo da smo to zrno uradili dobro ili zla. Kaže, jeste, kaže, dobro, završio sam. Završio sam. Ibn Abbas, kad je nakon onaj što su preselili sahabi, jel, došlo vrijeme tabina i drugi, držao je halku, jel, i došao neki seljak i vidi njega kako drži halku. Nije čuo za njega, ne zna. Kaže, ko je ovaj čovjek što se ljudi okupljaju oko njega? Kaže, to je Ibn Abbas. Ashab, drug poslanika. Kaže, šta radi ovo? Kaže, podučava ljudi islamu. Podučava ljudi islamu. I on, ko Beduin, jel, grubi, gurne ovoga, povuče ovoga i priđe do njega. Međutim, umeđu vremenu zaboravi njegovo ime. Zaboravi kako se zove. I kaže, o ti, poduči me nešto Allahovo vjer. Poduči me, kaže, islamu. Poduči me islamu. Kaže mu njemu Ibn Abbas. Hoćeš li da ti proučim, kaže, nešto iz Kur'ana? Iz Allahove objave poslaniku. Pazite ovog seljaka, znači nema pojma. Kaže, a zar je Allah objavio knjigu poslaniku? Kaže, jeste. Osmehuje mu se. Pazite pitanje, braćo, neko danas da spomenu to pitanje, rekli, ti si stvarno nemaš pojma. Kaže, jeste, osmehuje mu se. Kaže, prouči mi bar, prouči mi nešto. I onda onaj suru Zarijat, kaže mu iz nje, وَفِسْ سَمَا إِرِزْقُكُمْ وَمَا تُوَعْدُونَ. Kaže, a vaša obskrba u nebesima i iz nje vam dolazi ono što vas čeka. Taj jedan aj, kaže, dosta je. I ode ovaj Arabi. Sljedeće godine isto vrati se opet on. A sad mu je zapamtio ime. Dolazi kod njega. I kaže, Ibn Abbas, kaže, poduči me nečemu. Kaže, sećaš se, ja sam te prošle godine, kaže, isto pitao. Ibn Abbas, kako da ga zapamtim, braćo, kad toliki narod dolazi kod njega, sluša ga, pita ga, tako dalje. Kaže, šta si me pitao? Kaže, pa pitao sam te da mi proučiš nešto iz knjige koju je Allah objavio njegovom poslaniku. Kaže, šta sam ti proučio? Kaže, rekao si mi o fisema i risku kumu ama tu adun. Kaže, hoćeš da ti nastavim? Kaže, hoću. Kaže, fa o rabbi sema i wal ardi innehu lahakun. Mislima enakum tentekun. Kaže, tako mi gospodara nebesa i zemlje, to je istina isto ko što vi pričate. To jest, da je vaša obskrba na nebesini, da vam Allah daje obskrbu, istina je isto ko što vi pričate. A pazite, Arabi, koliko je naučio, koliko se promijenio od prošle godine. Kaže, subhanallah, koli je to naljutio gospodara, pa se kune. Koli to ne veruje da Allah daje nafaku, pa se kune, kaže. Fa u Arabi sema, tako mi gospodara nebes. Kaže, kod je naljutio gospodara, pa se on kune. I subhanallah, braću, ali pazite jednu stvar. Šta mislite, braću, koliko je tad imalo mushafa Kur'ana koji su bili ispisani među ashabima? Ha? Ili imalo kod danas, kod nas? Koliko je bio sunet Allahov poslanik sa vestrenem ispisan? I prisutan u svaku kuću kod danas, kod nas?
Imali danas jedne kuće da nema ime je 5 Kur'ana. 5 one Buharije, Muslimi, Abu Dawud. Imali braće. Tako mi Allah, rijetke su kuće koju nema danas po 2 ili 3 Kur'ana i više. A pazite, kod njih braće nije bilo Kur'ana koliko od nas kući da se duma. Nego je njihov život, braće, bio Kur'an i sunnet. E, to je razlika. Što nisu ukrašavali svoje kuće, ko mi danas ormare sa Kur'anima i pokrijemo ga peškirom, jel? Zakačimo onaj nešto iz Kur'ana na zid i mi smo najbolji muslimani, jel? Nisu oni tako, braćo, radili. Nisu oni tako radili. Oni nisu imali to da pišu kao što mi imamo danas sve te olakšice što nam je Allah dao. Nego su, braćo, to sve učili, znali i u tome, sa time su živeli. I znali su, braćo, i imali su, te visoke cilje. A vi znate da čovjek kad ima neki cilj, koji voli i koji želi, tako mi Allah nikad neće odustati od njega dok mu Allah ne uzme dušu. Ha? Ili dok stvarno, znači Allah, kada li ne možeš to odradiš? Kad smo htjeli da se želimo, braću, pa nam se neka, onaj, Hanuma našli da neke radnije, što mi se sviđali, kad nam se svidi šta radimo? Pa oko nije, pa poruke, pa ovo, pa veze, pa tamo, pa ovamo, sve dok ne postane žena. I onda je poslije zapustimo, jel? Ha? Isto, braću, tako je bilo i u islamu. Ali nisu oni to stavljali, nego kad su nešto... Žene, oni braću idu i rade za njega, žive za njega. Imaju visoke ciljeve. Ne samo u tom dženetu, nego u svemu na svijetu. Sve gledaju pozitivno da bude nešto što je dobro. Subhana, zanimljivo, Aisha radijallahu ta'ala anha, kad bi dala siromahu sadaku, ne bi mu bacila komiona, evo ti. Evo ti uzmi, hajde, idi. Nego bi postavila nešto visoko, braću. Šta misliš što? Amrać. Što mu ne bi spustilo onaj da stavi da pred vrat ili kad dođe da mu baci u ruku da mu da ponizi? Barak, jel, pazite cilj njen. Pazite čemu razmišlja Aisha djela od Telana. Neće da se taj čovjek ponizi pred njom. Ona hoće da mu udijeli, ali nije samo da mu udijeli, nego da taj čovjek odali, ostane dalje čestit, da mu ne smeta to što moli. Jer ona ruka koja daje bolje nego koja uzima, htjela je da mu ostavi, da on jako treba uzme i opet bude, i opet mu bude dobro. I opet mu bude dobro. Subhanallah. E to je, braće, to su ti ciljevi koji su imali i ljudi, i žene, i deca. Svi. Koliko je bilo bitaka, braće, za vrijeme poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, jel? Otprilike po 4 bitke za godinu dana. Otprilike po 4 bitke za godinu dana. A, ti ste našli kad tamo istrujeli da dođe ženi da zabrani čovjeku da ode u bitku. U siru. Kaže, ne moraš da ideš. Ne možeš vidjeti što, pa ko će da nam donese ovo, ko će da nam donese, kako ćemo da preživimo ako ti pogineš? Ha, braću, je zabilježeno to? Da su dolazili ženi i govori da sahabima nema idejnje. Ne može, moraš tu da staneš nafako. Ha, nisu, braću. Zašto? Zato što su znali zašto ti ljudi ide, idu. I zato što su znali da one pomažu sa time što ostaviš, što nikome ništa ne govore. Ha, nije, braću, ko danas, za sve što ću brati, moram da pitamo ženu, jel? Neka obična stvar. I često moramo da se ubeđujemo sa njom, hoćemo li ovako, hoćemo li onako, šta je bolje, šta je ovo, šta je ono. Znači to su braćo i sestre, cici i levi, koje su mali ljudi i ljudi žene. Pa se spominje da je jedan od tabijina, pazite, žena je poslije u to vrijeme tabijina, ona je neka od tih sestara koja se udala za jednog učenog šejha i kaže prvu bračnu noć došla kod njega i kaže dok su trebali da idu, ona je Žerde, šta znam ja, imala je nekako stepenica, nešto ona, ona se popela tu i kaže, slušaj me, Allahov robe. I onda počne u hutbu, što sam ja vam uvod, tri ajetom pruči ona, i kaže, emma bad, a zatim, kaže, znaj da je Allah subhanahu wa ta'ala stvorio mnogo žena koje su bolje, lepše i pametnije od mene, ali je Allahov kader teo da ja budem tvoja žena. I znaj da ima 100 bolji i gori i lepši od tebe, ali je Allah teo da ti budeš moj. Allahov robe kaže, kaži mi šta voliš, da ja to radim, kaži mi što mrziš, da ja to ostavim. Assalamu alaikum. I završila hutbu, braćo. Kaže, tako mi Allah, nikad s njom nisam imao ni jedno problem. Zašto, braćo? Šta je bio cilj ove žene? Ha, ogroman cilj, braćo, da zasluži zadovoljstvo svoga muža. I sa time, braćo, ode u džennet. Jer, znate, najedi žena koja klanja, posti, sadak i tako dalje. Pokorna je svom mužu, bit će pozvana u džennet. Na vrata koja hoće, jel? Subhanallah, subhanallah. To su braću, tako mi je Allah, ogromne stvari. Ili, Muavija radijallahu ta'ala, svi ste čuli za njega. Kad ga je majka rodila, braću, i došle žene,
i čestite joj. Molim Allaha da bude od vođa muslimana, molim Allaha da bude od prvaka muslimana. Šta im on odgovara? Kaže, tako mi Allaha, kad bi pomislio da neće biti od, bolje da ga nemam. Ja sam ubeđen da ćemo biti od vođa muslimana. Od njihovih prvaka. Pazite cilj, braće. Pazite cilj i vjerovanju taj cilj. Nije samo imaš cilj da postaneš doktor i sidiš kući onaj, nikad nisi knjigu pročitao. Čekaš da ti dođe tek onako. I to je, braćo, bilo kod svih onaj prisutno, kod žena, djece. Znate onaj primjer, spominje se primjer ona dva mladića kad je bila bitka na Bedru, jel? Kad su došli, kaže, pitaju, džebu. Mladići 10-11 godina, braćo, djeca, tako mi je dala. Kaže, gde je budžel? Ona kaže, šta će nam budžel? Šta imate vi sa njim? Kaže, čuli smo da vrijeđa poslanika. Ili će on živjeti ili mi? Ne može mogu da vodamo zemljom. Kaže, pa se začudio. Kaže, i onaj kaže, eno ga nam vidiš? Kaže, to je taj čovjek. Dok sam se okrenut njim kažem, kaže, oni su već otišli. Otišli, ubili ga, odradili svoj posao i dolaze kod poslanika sa veselom. Raduje se, kaže, ja sam ga ubio. Pa poslanik kaže, dajte, pokažite svoje sablje. Pa su pokazali svoje sablje, kaže, obojica ste pobili. Šta to govori, braćo? Da su i ta deca, braćo, znala i vjerovala u vrijednost poslanika, ljubavi prema poslaniku, prema Allahu subhanahu wa ta'ala i onome na čemu oni idu. Zašto? Zato što su to svaki dan viđali svojim očima, u svojim roditeljima, ja, u svojim komšijama, u braći muslimane koji su svaki dan i svakodnevno sretali i sa njima živjeli. I mi, braćo i sestre, u tim dobrim ljudima, prije svega poslanicima, braće, treba da imamo uzor. Da idemo tim njihovim putem, ako hoćemo, braće, da uspemo. Ako hoćemo da uspemo, da imamo te njihove ciljeve. Vi znate hadis Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem. El mu'minu qawiyyun khayrun min el mu'minid da'if wa fi kulli ma khayr. Jaki vjernik je bolji od slabog vjernika, a obojici je khayr. Šta to znači, braće? A? U čemu se gleda jačina, braćo? Šta mislite, braćo? U svemu, braćo. U svemu se gleda da je čovjek bolji onaj koji jači. Da li ima veliki cilj, da li ima više imetka, da li ima voda. U smislu, sve je to upotrebio za Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru, bolji je nego onoga koji je slab, nešto se onaj razmišlja, hoće, čas neće, nego onaj koji je odlučan i tijelo, i imetak, i familije, sve živo. Isto kao što je bio slučaj s Ebu Bekrom. I sve to, braćo, i sve to spada u to. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem, braćo, govorio je, budite optimisti, nemojte da budete pesimisti, braćo, kao što smo mi danas. Kad god neko od nas krene da nešto uradi, napravi neki projekat ovo ono, šta je prvo što radimo i što kažemo? O, znam ja njega, ja ću on to, kako on to krene, ništa toga nema. Ha? Začudimo se, onaj nelogično mi je da on uspe. To je ga znamo dok je bio dijete. Pa svi smo, braću, mi bili djeci subhanallah. Umjesto da kažemo, može, ahi, barak, Allah, fi, tera dalje, ja te pomažem, mi smo tu ko treba, ako treba neka pomoć. I to je, braću, tako mi je Allah, ono što također igra bitnu ulogu. I ne samo, braću, vjeri, nego u svemu čovjek treba da se trudi da ima velike ciljeve i da nije zadovoljan da ga neko drugi bude bolji od njega. U svemu, braću. A posebno Allahovoj subhanahu wa ta'ala vjeri. Vi znate na hadis kad je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem govorio, doći će ljudi na sudnji, pa će ući dženet na vrata namaza, na vrata posta, na vrata sadake, na vrata ovoga, na vrata onoga. A pazite o čemu razmišlja čovjek koji ima veliki cilj. Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu. Kaže Allah poslaniče, ima li neko od ljudi da će ući na sva ta vrata? Subhanallah, braće. Ima li neko od ljudi da će biti pozvan na sva ta vrata? Na vrata posta, sadake, namaza. Kaže, ima Ebu Bekr, a nadam se da si to ti. Subhanallah. Mi, braćo, smo zadovoljni, braćo, sa mislim, govori Allahu da uđem u dženet. Pa i za vrata, kaže, dobro je. Nije dobro. Treba da imaš volju, cilj, da budeš gore. Da budeš među prvima. Zašto je Allah posle njih rekao, kad molite Allah za dženet, molite ga za Firdeus.
Nemoj samo da moliš za džennet, nego moli za Firdeus. To je najbolji džennet, jel? To je najbolji džennet, odatle izviru rijek i tako dalje, tako dalje. To je najbolji džennet, subhanallah. U samoj toj dovi ne smiješ da bude, daj mi to, eto šta bilo. Go, daj mi Firdeus, daj mi najbolje. Daj mi vrh. Treba mi vrh, ću da budem broj jedan. Ću da budem broj jedan. Tako je, braćo, bilo, tako je bilo i sa svim drugim stvarima. Pa je rekao Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, najbolja imena su koja? Abdullah i Abdurrahman. Što? Što se vežu robovi Allah. Ima bolji ljudi od robova Allahovi. To su Allahovi robovi, zamislite, najbolji. Imena. A kaže, koja su najiskrenija imena? Najiskrenija. Harith i Hemam. Harith je braćo od onog glagola harith je u arapskom jeziku, što znači poljoprivredni radnik, čovjek koji se bavi seljak, koji se bavi sije, kopa, tamo vam. I to se veže za taj glagol. Harith, znači čovjek koji radi, i ne samo da radi, nego ima brigu šta će biti poslije toga. Isto ko braćo zemljoradnik. Uradi sve, ali ima brigu. Hoće biti kiše, neće biti kiše, kakav će biti plod. Pazite, subhanallah. A Hemam, znate šta je Hemam? Čovjek koji ima stalno brige. Stalno ga nešto muči i tišti ga. I to je, braćo, čovjek u Allahov rob, koga tišti i muči ga da dođe do tog cilja. Znači, radi i razmišlja stalno to. To mu je prva briga koju ima. Pazite, Ibrahim a.s. kad je poveo ženu i sina, jel, u pustinju. Šta je, braćo, prvo što je uradio? Kad ih je poveo u pustinju, ostavio. Šta je prvo što je uradio? Digo je ruke Allah subhanahu wa ta'ala ili proučio je dom. Imate u suri Ibrahim. Kaže, gospodaru moj, ostavio sam svoju familiju, svoju porodicu. Ostavio sam im, kaže, u pustinju. U mjestu gdje ništa ne raste. Prvi cilj njegov, braće. Gospodaru, učini ih od onih koji će klanjati namaz. Rabbena li yuqimu salah. Učini od onih koji će biti oni koji obavljaju namaz. I onda nakon toga dovi da im Allah podari da imaju da jedu, da piju i da ljudi dolaze ka tome. Ali prva njegova, braćo, ona najveća je, bila je da im Allah subhanahu wa ta'ala učini od onih koji će obavljati namaz. Ili, prije toga, braćo, dovio je Allah subhanahu wa ta'ala, pazite koja dova, Ibrahim a.s. Rabbi džnubni wa banije en na'bud el asnam. Kaže, gospodaru, sačuvaj mene i moje sinove da ne obožavamo kipove. A poslanik, braćo, a moli Allaha da on i njegova djeca, njegovi potomci, jel, ne budu od onih koji će obožavati, koji će obožavati kipove. Šta je još njegov cilj bio? وَجَعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ إِمَامًا. I učinimo da budemo imami i vođe bogobojaznim ljudima. Pazite, braće, ciljeve. Nije samo da budeš, da klanjaš iza imama, nego da budeš ti imam, da ti to bude cilj. Kad ste se, braće, zadnji put borili za prvi saf? Ha? Kad ste se prvi put sa nekim bratom takmičili, ko će da bude u prvom safu? Subhanallah, braće. Učenjaci kažu da čovjek koji se ne bori za prvi saf, da nema velik cilj u životu. Zadovoljava se da bude pozadi. Istina je, svi su safovi dobri, ali je najbolji prvi saf. Zašto? Zbog toga što si prvi. Što si broj jedan. U prvom si safu. Subhanallah. Subhanallah, braćo. Pazite kako je to Allah subhanahu wa ta'ala, onaj sve dao. Pazite, Jusuf a.s. Kad ga ona žena tamo htjela da učini sa njim grije, šta je bilo, braćo? Šta je bio njegov cilj? Da se spasi, kaže, gospodar, draži mi je zatvor nego ono što me ona poziva. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I znate, braćo, svi događaj Taif. Kad je bio u Taif da poziva ljude Allahovoj vjeri. 30 dana, braćo. Pazite kako malo. Najbolji čovjek, Habibullah, Allahov voljeni, dragi, 30 dana ide, braće, u Taif, da poziva ljude Allahovoj veri i nikomu se, braće, ne odazove. Nikomu se ne odazove. 30 dana, nikomu se ne odazove. I ne mu se ne odazove, nego ga gađaju, kamenuju, pustaju na ludakiju, gde su da ga muče. I kad je došao, braće, između na dva brda, kad mu je došao Džibril, pazite,
Hoćeš li da sluši ime njihovo? Kaže, neću. A šta je, braćo, bio razlog? Šta je rekao? Možda će Allah nekad od njih dati da će ljudi biti muslimani. O čemu on razmišlja, braćo? O čemu on razmišlja? Razmišlja, braćo, godinama i godinama unaprijed, koje će doći, koje tekst jede. Možda on neće to i dočekati. To je, braćo, bio slučaj sa svim tim prvim generacijama. Šta mislite? Jesu ashabi koji su otišli na Bedru, braćo? Jesu mogli da zamisli da će muslimani doći u Meku da će osvojiti? Da kažu, pa šta, ovo sad nas nema šaka, ne, kako će mi da se borimo, kako će mi da pobedimo kad nas je samo ovoliko, jel? Niko, braćo, nije to razmišljio. Oni su imali ciljeve koje, sa kojima su išli, nebitno šta će poslije da bude. To ostavimo mi Allah subhanahu wa ta'ala, to je kader, Allah će odrediti, ali hajde mi da uradimo ono koliko možemo. Koliko možemo, koliko nam je Allah subhanahu wa ta'ala dao od mogućnosti, dao od mogućnosti. Pazite, Ubej ibn Ka'b, čuli ste za njega, je bio poznat po tome, po čemu? Šta je bio Ubej ibn Ka'b? Hajmir. Qarija, braćo. Qarija. Allah objavi poslaniku suru Bejine i kaže, idi je proči Ubej ibn Ka'b. I on ode kucao, selamu alaik, Allah poslaniče, Bujrum. Kaže, Allah mi je naredio da dođem da ti pručim suru Bejine. Allah me, kaže, spomenuli za sedam nebesa. Kaže, jeste. On, braćo, plaće od zadovoljstva. On, braćo, plaće od zadovoljstva. Malik, ima Malik. Prodavao je, braćo, krov sa svoje kuće da bi mogao da traži znanje. Šafija, pored jakog hifsa koji je imao, kad bi išao kod šehova, pisao bi nešto. I toliko je, kaže, imao onih leuha, onih predmeta što njima pisao, toliko je ređio kući da jedno vrijeme nije mogao on i njegova majka dođe da spavaju. Pa sam, kaže, bio primoran da sve naučim na pamet. I da to sve pobacam. Da sve to pobacam. Subhanallah, braćo. Omer ibn Abdulaziz, braćo, znate svi za njega. Opisuje, čudi se njega, nazivaju ga petim halifom. Kaže, ja sam imao dušu koja je želela da oženi Fatimu, čerku jednog od ovih tamo što su bili ranije bogati, pobožni, učeni i tako dalje. Pa mi je, kaže, Allah to dao. Pa sam želeo hilafe, pa mi je Allah to dao. A kaže, sad moja duša želi samo dženet. A sad, kaže, moja duša želi samo dženet. Spominjao sam braći, onaj koji moj odozgo, neke stvari su ovdje po meni, onaj ponavlja, eto, inša Allah, tada, molim da mi halave, jel? Kaže, kad su se pokupili onaj četiri velikana, Musa ibn Zubeir, Abdul Melik, Urva ibn Zubeir i Ibn Omer. Bili su, braći, ova četiri čovjeka su bili kod Kabe. Ova četiri čovjeka su bili kod Kabe. Hadž, vrijeme hadža. I kaže, pošto su bili zajedno, kaže, svako od njih, kaže, hajde da dobimo Allah kod Kabe, možda Allah će nam uslišati dobu. I pit, kaže, hajde počni ti, i onda počinje Musa ibn Zubeir. Kaže, ja molim Allah subhanahu wa ta'ala da budem vođa i da oženim Sukejnu i Fatimu. Dvije žene koje su bile tad u to vrijeme najljepše, jel? U tom mjestu gdje on živeo. Sukejnu i Fatimu. Da budem vođa i da oženim Sukejnu i Fatimu. Kaže, hajde dalje. Kaže, Abdul Melik, molim Allah da mi podari da budem halifa. A Urva ibn Zubeir, kaže, molim Allah da budem fekir i muhadis i da ljudi dolaze kod meni da uzimaju hadis Allahovog poslanika. Kaže, hajde ti Ibn Omare. Kaže, ja molim Allah subhanahu wa ta'ala da mi podari ženu Firdevsa. Musa ibn Zubir postoje vođa i oženio je Sukejnu i Fatimu. Abdul Melik je bio halifa. Urva ibn Zubir je bio muhadis, kod koga se ljudi išli da traže znanje. A Ibn Umar je braću u onu najbolju generaciju za koju Allah subhanahu wa ta'ala kaže radijallahu anhu wa radu an. Oni su zadovoljni sa Allahom i Allah subhanahu wa ta'ala je sa njima zadovoljan. Pazite, ima jedna mnogo bitna stvar. Kad se ovdje spominju ashabi, vidite, svaki od kasnijih generacija, da ne pomisli čovjek da je to samo bio, ovi ljudi nisu živjeli za dunjaluk, oni su samo živjeli za tamo. Pazite, braću, i oni su imali dunjaluka. I oni su isto koji mi radili, trčali za nafakom. Nije to sve bilo, vera, ovo drugo sve ostavi. Zatvori se u džamiju i tako ćemo da živimo. Ha?
Nije, braćo. Kako ide ona dova koju učimo na tešehudu? Svaki namaz. Rabbena, atina šta? Atina fid dunja haseneten, wa fil ahireti haseneten. Znači, daj mi dobro ovoga i budućeg svijeta. Dobro u svakom smislu. U svakom smislu. Znači, da bi došao do ahireta, moraš da upotrijebiš i dunjaluk. Da ti bude, znači, dunjaluk put do ahireta. Tako su braći oni radili. Pa sam pominjao braći ponovo. Vi znate, Omer radijallahu anhu, kakav je braćo bio insan. Kad bi ga šeitan vidio, bežao bi na drugu stranu. Mislite li vi, braćo, da je on svaki put bio kod poslanika? Kad bi god poslanik nešto rekao da je on bio pored njega? A, braćo, je li to moguće? Je li moguće da nikad nije izostao sa halke? Pa normalno, braćo, da je moguće. Kako će čovjek stalno da bude tu? Pa i on je čovjek koji radi zemljoradne trgovine ovamo namo. Ali, braćo, ima i za to rešenje. Ja ne mogu da odem. Može moj brat da ode. Kad on ode, ja ću odem kod njega da ga pitam šta je rekao Allah poslanik. Neću da me propusti hajr. Neću da mi prođe hajr. Ne mogu ja da odem. Ima, brat je bio. Brat je bio, ja ću da odem kod njega da ga pitam. On je komšija. Pa on sa svojim komšijom podijelio. Jedan dan on, jedan dan on. Jedan dan on, jedan dan on. Mijenjaju se. Kako ga i ništa od Allaha, od hadisa Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ne bi im promaklo, ne bi im promaklo, nego uvijek bi, znači, bilo tu. I onaj, znate onaj, čuli ste za ashaba Rabija ibn Ka'b al-Aslami, ste čuli za njega? Emiri, ste čuli za toga ashaba? Ja te nešas bombardujem. Rabija, braćo, ibn Ka'b al-Aslami bio je od siromašnijih muslimana. I kad su jednoj od bitaka dobili ratni plijen, i došli muslimani kod poslanika i on nikog ne vraća. Daj ovome, ono, ovaće ovce, ovaće deve, ovaće poslanik sa veselom, daj. A ovaj ashab se ti vraća pored njega. U drugoj predaji, kod Ahmeda, ne stoji da je to bilo za vrijeme tog ratnog plijena, nego dok je bio, ono je bio sluga, dok je bio sa njime, stali su sami dok mu je posipao vode da uzme abdes. Jel? Kaže, pita ga Allaho poslanik sa Allaho veselom za ovaj ratni plijen. Kaže, reci, traži, šta ćeš? Kaže, Allaho poslanić, ako ti tražim, ćeš li mi dati? Kaže, nemam beda. Kaže, Allaho poslanić, molim te za tvoje društvo u dženetu. A od siromašnijih, braćo. Kaže, Allaho poslanić, molim te za tvoje društvo u dženetu. Kaže, evo, gajre dalik. Kaže, ima nešto drugo? Huve dake, ja, Rasulallah. Kaže, to je to, Allaho poslanić. Fakale Rasulullah, fa'ajni ala epsike, bi ketreti sužede. Kaže, pomogni mi onda tako što ćeš raditi puno seždi. Pomogni mi tako što ćeš raditi puno seždi. Da bi imao ovo što tražiš, pomogni mi tako što ćeš raditi puno seždi. Sopo, pazite, braćo, što je bio njegov cilj. I čuli ste, braćo, svi za Džulejbiba. Jeste čuli za njega? Za njega ste svi čuli, braćo, za to što se veže za ženitbu, jel? Za žene, ha? Džulejbib, braćo, je bio ashab Allahov poslanika koji je bio mnogo ružan. I ružan i siroma. Kad god bi otišao da traži neku devojku, ženu, nikomu ne bi dao. Pa je on pitao Allahov poslanika, kaže, Allahov poslaniće, hoću li ja imat huliju dženetova kao ružan? Nijedna me žena neće na dunjaluku, hoće li imat neka tamo da me hoće? Imaćeš, kaže, ti hulije na dunjaluku. Imaćeš ti ženu koja će te hteti na dunjaluku. Pa je pozvao jednog kod ashaba. Kaže, imaš čerku? Kaže, imam, Allaho poslaniće. Kaže, ja ti je tražim. Kaže, Allaho poslaniće. Kaže, Allaho poslaniće, kako da te odbijem? Kaže, ali ne za mene. Kaže, traži me za Džulejbiba. Džulejbiba? Naravno, i pita majku, kaže. Ne mogu ništa, ne snimu ti je dan. Moram da i pita majku, pazite. Da je bilo poslaniku. Nema, znači, dajem ti, ali Džulejbib, siroma, ružan. Nema, moram da je pita majku, majka glavnu ulogu vodi, jel? Vratio se kući, priča sa njom, kaže, Allaho poslanik traži našu ćerku. Alhamdulillah, Allahu Ekber. Kaže, li ne za njega, nego za koga? Za Džulejbiba. Kaže, tako mi je Allah, dolazili su bolji, pametniji, lepši, bogati, kaže, nismo i dalje, kaže, njemu da je damo. Kaže, ali Allaho poslanik. A Allah, čirka njihova, braća, čuje njihov razgovor, babi, majke. Kaže, eteruddune rasule, rasulillah. Kaže, zar ćete da budete nepokorni Allahovom poslaniku?
Allahov poslanik nikada ne bi do nekom ko će mu propasti. Kaže, ja hoću da uzmem toga čovjeka kakav je bio, kakav god je. Pazite, subhanallah. I dođe braću, uzme ashabi mu sa kupe nešto imetka, mehra, jel? Tamo vamo i on kupuje, kupuje svoje ženi tamo nešto na pijac i poziva braću, poziva glasni, hajte braću u džihad, hajte braću da se borite na Allahov put. I ode braću žudi da se bori na Allahov put. Stavi braću ženu i pogine braću. I nakon bitke Allahov poslanik kaže, hedu tefti, teftaki dune mi nehad. Kaže, fali li ne, fali vam neko? Kaže, fali nam ta i ta, pa odu pa i tražu, kaže, nađu. Ima li još neko? Pa odu pa tražu ta i ta, ode pa. I na kraju kaže, nikoga više. Kaže, ali ja vidim da nema džuda i vida. Potražite ga. Pa oni tražu, pa ga nađu. Pazite, subhanala. Pa ga uzme poslanik sallallahu alejhi ve sellem u svojemu barek krilu, braće. I govori, kaže, ova je moj i ja sam od njega. On je od mene, ja sam od njega. On je od mene, ja sam od njega. Subhanallah, braću. Zašto? Zbog bogatstva bio si roman. Zbog ovoga, zbog onoga. Zbog toga, braću, što je emocij nema u životu. Što je Džulejbin bio Allahov, subhanahu wa ta'ala, rob koji je išao u tom putu. I samo mu je to bilo bitno. I samo mu je to, i samo mu je to, i samo mu je to bilo bitno. U pitanje, braću, Salahuddin al-Ejubi, zašto se ne smiješ? Kaže, kako da se smijem kad jevreji drže Mesdžid al-Aqsa? Ha? Kako da se smijem kad jevreji drže Mesdžid al-Aqsa? Pazite, subhanallah, o čemu razmišlja, braću. Je li iko od vas, od nas, tako vam Allah, danas od muslimana, kad se nasmije ili setio se ove stvari? Što da se smijem, ja subhanallah, ili imam ja razloga da se smijem, ha? A Mesdžid al-Aqsa kod jevreja. Ha, braću. I to su, braću, milioni drugih primjera. Koliko god hoćete. Od ashaba, od tabina i poslije, ljudi posljednji. I ljudi posljednji. Znači, koji se nisu žalili za Allahovu subhanahu, za Allahovu subhanahu wa ta'ala vjeru. Vi znate, braću, Malik, rahmetullahi, koliko je, braću, istraživo. Pa su ljudi kod njega dolazili, braću. 6 mjeseci su putovali na devu. Da dođu kod njega, da im odgovori na samo jedno pitanje. Ili na više pitanja. 6 mjeseci sa devom i dođu kod njega da ga pitaju to i to. On im odgovorio i se vrate. Jeste li čuli, braćo, za Bekiju ibn Mahleda el Andalusije? Bekiju ibn Mahled el Andalusije. Ovo je, braćo, čovjek. Ovaj čovjek, Andalus, rođen u Andalusu. Španija, barakallahu. Kaže, dva put je putovao za znanjem. Dva put je išao da traži znanje. Jednom je, kaže, to bilo 20 godina, a drugi put je bilo to 14 godina. 20 godina, 14 godina. Kre, on je živio, braći, u vrijeme Ahmed ibn Hanbel. Čuo je za Ahmed ibn Hanbel. I krenuo je, braću, iz Španije za Bagdad. Peški. Peški, braću. Peški. I prolazi sve te gradove, mjesta, naselja, sva vremenska razdoblja i sve dalje. I dolazi, braću, pred Bagdad. Sa vim ćemo završiti, inšallah. Nećemo dugo. Dolazi pred Bagdad i kaže, čuje za iskušenje imama Ahmeda. Znači da mu je onaj halifa zabranio da izlazi i da obavlja namaz u džami, da nema nema ništa, zabranio mu je sve. Samo u kući sedi. I on je čuo za to. Međutim, ide dalje. I dođe do hotela. Ostavi svoje stvari, ide čaršijom. Traži Ahmed ibn Hanbel. I dođe, pita ovoga, pita onoga, Ahmed pozna, rahmetullahi alejh, i on kod svakog njega vrati. Izlazi Ahmed ibn Hanbel. Kaže, selamu alejkum, rahmetullahi wabarakatuh, ja sam Baqi ibn Mahled, došao sam, kaže, samo zbog tebe. Kaže, dakle, dolaziš, barakallahu fik. Kaže, dolazim iz daleka. A Ahmed ibn Hanbel je znao da je daleko, kaže, iz Afrike. Kaže, pređe more, pa sam teg u Afriku. Pa kaže još dalje, kaže subhanallah, kaže onda si stvarno sa dalekih krajeva. Kaže, tako mi Allah, ništa mi više ne bi bilo zadovoljstvo, nego kaže da ti budem na usluzi, ali kaže znaš za iskušenje koje imam. A to je da ne mogu te podučavati. A pazite, ovaj čovjek je prešao tolike kilometre, neće da se vrati, braće. Kaže, znaš šta imam rešenje? Kako? Kaže, mene niko ne poznaje. Ja ću da se napravim ko siroma,
obučit ću nešto staro, zavezat ću glavu, niko me neće poznat, ja ću pokucat na vrata, Allah, ove robovi nagradu udjelite na Allahovom putu, kad ja dođem, kaže ti mi otvori vrata, ja ću ući, pouči me hadisu, dva, tri, kaže ja izlazim. I svaki dan tako. Kaže, dobro. I on, braće, tako radi. Svaki dan. Kuca na vrata, nagrada, on otvore, uđe, poduči ga hadisu, dva, tri, izađe, vrati se, svaki dan tako stane duže vremena. I posle imam Ahmed, oslobodi ga, može drži predavanje, imam Ahmed, rahmetullah alejh, dolazi, hvali ga i govori za njega, pred svim učenicima. Kaže, ovo je jedini talib ulejm. Ovo je, kaže, jedini onaj koji traži znanje. Vi drugi, vi ste ništa. Što? Zamislite, braćo, kilometre koji je prešao zbog hadisa Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I to je, braćo, samo jedan od primjera. Samo jedan od primjera. Zamislite, tako vam Allah sad, da čovjek pređe iz Španije do Bagdada peške. Ha? To može, braćo, samo onaj brat naš iz Bosne koji je otišao na hač peške. Što, braćo? Što je otišao? I moje, braćo, želju, ljubav, cilj mu je bio to, braćo, i Allah subhanahu wa ta'ala na njemu pokazao da čovjek kad nešto hoće, može. Samo mora da se potrudi. Mora da se žrtvuju neke stvari. Da se saviju koljena, da se iscijepaju cipele, patike, da se potroši goriva, para, vremena, živaca, svega. Zašto? Da bi došao i imao cilj. Stigao do cilja. Da bi Allah subhanahu wa ta'ala bio zadovoljan s tobom. Braćo, toliko za čas. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da čini ovo dokazom za nas, a nikako protiv nas. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da se okoristimo onim što smo čuli. Ono što sam pogrešio, to je šeitan od mene. Ono što sam pogodio, to je da Allah subhanahu wa ta'ala. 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 Subhanahu wa ta'ala.